Radio Index vam predstavlja. Ministarstvo za police sa ponosom predstavlja dobrotvorno humanitarni koncert ministra Marice Pačića. Policijska je cokula, pola zemlje zgazila. Navijaču znaj, divljanju je kraj, dobro znaj. Sava Centar, 2. februar. Prihod od ulaznica ide u fond za hvatanje Ratka Mladića. Noćas protest počeće. A zbog velikog interesovanja i 3. i 4. februara u Areni, prihod sa ovih koncerata ide u fond protiv hvatanja Ratka Mladića. Sada krije se rale, da ga ne isporučim. Ne propustite humanitarno dobrotvorni koncert ministra za police. Baš ću da se namučim sa njim. Marica Bačić i Pendreci. Više dobre muzike. Radio